I ono što je vrlo, vrlo važno jeste da poslanik alejhiselatu vesselam upozorava ljude koji zulum čine da između dove koju čini mazlum ili ona osoba kojoj je zulum učinjen i uzvišenog Allaha dželešanu nema apsolutno nikakve perde. Ta dova ide isključivo i samo, znači bez ikakvog problema, ide uzvišenom Allahu dželešanu i on je taj koji obećava da će, ako Bog da, ta dova biti zasigurno primljena.